Srebrenica ima sve resurse da bude najbogatija opština na zemaljskoj kugli. Mi imamo zlato, srebro, cink, aluminij, imamo šumsko bogatstvo, imamo bogatstvo u vodi, u mineralnim vodama, u velika nalazišta granita i mermera i još Bog sami zna šta još. To su resursi kojima opština Srebrenica raspolaže, koji sa republičkog nivoa, Republike Srpske, nije usmjeren ka razvoju opštine Srebrenica, nego je usmjeren ka razvoju opštine Bratunac. I vi sada snimite opštinu Srebrenicu i vidite kakvom je stanju, a odete u opštinu Bratunac koja je 20 km odavde, vidite da dole ima života i dole se nešto dešava. A ovo ovde mrtvilo to niko ne vidi. Ili neće da vidi, jer se svi prave slijepi.